Aleksić, najboljša budući šampion u pripremi. Domaćine, živeli. Najlepše ptice da ti pevaju na takmičenju. Moramo da snimimo. Da snimimo uslovi. Pa znaš šta, mnogo uloženo. Najbolji kavet u gradu. Vidiš, to je taj rad. Bosiljak ima. Sadiš li tako? A ti si već postavio gnezda, a? Da. Rano još za mene, ja. Pa motaju najveću. Pa vidim, evo ovdje prave. Ovamo prave, vidim. Pancika, poslije ti nabijao povod. A ovamo je za uživanje, a? Da, to je za uživanje, za piće. A diplome, čekaj, vidi ti taj rad. Pa ništa, fale pekari. Ima ove se pripremaju za takmičenje. To je to, a? Evo tu i bosiljak ima. Čekaj da vidimo šta je ovo, a znaš šta? Odlično. To je taj rad. Lepo, vidjet ćemo. A kako je pripremamo, tako će da bude. Znači, samo 2 komada ove godine pripremaš od tolke ptice. Pa samo 2 komada, nemam šta drugo. Ej, pogledaj šta je tamo. Dobro, ti izgleda biješ odmah za prvo mjesto. Pa, da, najvjerovatnije. Nameravam za prvo mjesto. Svi se mi nadamo, a? Pa i treba.